Kulturno-umjetničko društvo Pljevlja 21. i 22. juna učestvovao je na 11. Međunarodnom festivalu folklora Veče folklora pored Trebišnjice u Trebinju. Ove godine učešće na festivalu uzela su društva iz Bugarske, Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Rusije i Vijetnama. Takmičenje je organizovano u 4 kategorije – izvođački veteranski ansambli i muški i ženski pjevačke grupe. Kulturno-umjetničko društvo Pljevlja u kategoriji izvođački ansambl osvojilo je 2. mjesto, dok je 3. mjesto pripalo društvu iz Knića, a 1. mjesto zauzelo je društvo iz Bugarske. Članovi Kulturno-umjetničkog društva Pljevlja iz Trebinja nosi samo lijepe uspomene i naravno nagrada je već drugu godinu za redom.